Plaketa Svetlost, najprestižnija nagrada koja se u opštini Stara Pazova dodeljuje najboljim pojedincima i kolektivima u oblasti kulture. Kako je ceremonija zakazana za subotu 16. februar od 19 časova u pozorišnoj sali Stare Pazove, 47 plaketa za one koji su ostvarili najbolje rezultate u toku prošlogodišnje takmičarske sezone već su spremne. Ove godine očekuje nas i jedna novina. Imamo čak dva pojedinca, što je malo raritet ovako, ali i odluka je skupštine bila takva da nismo želeli da biramo između ta dva pojedinca, zaista su u svim tim opisnim kategorijama zaslužili da dobiju priznanje. Savez amatera Stara Pazova broji oko 3000 aktivnih članova. Oni su vrlo uspešni i redovno osvajaju nagrade na takmičenjima od opštinskih pa do republičkih, a to dokazuje i 28 bronzanih, 15 srebranih i 4 zlatne plakete koje će biti dodeljene na ovogodišnjoj svečanosti. To je, kako kažu, amaterizam sa profesionalnim rezultatima. Mi s punim ponosom možemo da kažemo da u Vojvodini smo zasigurno među prve tri opštine, a mislim da je na republičkom nivou ne bismo zaostajali. Program će se sastojati od 5 tačaka. Učestvovaće recitator Andrej Simendić, vokalni solista Skuda Hero Janko Čmelik Ana Horvat, instrumentalista na kavalu Stefan Stanković, kulturno-umetničko društvo Mladosti iz Nove Pazove i ženska pevačka grupa Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove. U dodeli plaketa učestvuje Savez amatera i Centar za kulturu Stara Pazova, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova.